Poštovane dame i gospodo, poštovane povjerenice, draga Stela, poštovani doktore Kosta, znanstveni savjetniče povjerenice, državni tajnici u Ministarstvu zdravstva Republike Hrvatske, sve vas srdačno pozdravljam povodom ponovno dolaska naše povjerenice u radnu posjetu Republici Hrvatskoj, Zagrebu i Ministarstvu zdravstva. Tema našeg sastanka je unapređenje borbe protiv raka, a nakon što nam je pandemija počela jenjavati, dugo govorimo da nam je izazov mentalnih bolesti, izazov onkoloških bolesti doista prioritet. Stoga zahvaljujem još jednom u ovim okolnostima koje nisu pandemijske, povjerenici Steli Kyriakides na dolasku u Zagreb i potporu u našim zajedničkim nastojanjima da ostvarimo što bolje ishode liječenja naših onkoloških bolesti. Od zadnjeg posjeta i zadnjeg boravka koji je bio pred gotovo točno dvije godine u Republici Hrvatskoj u zdravstvenom resoru desile su se mnoge promjene, kao što znate i sami, promijenili smo zakonsko uporište koje omogućuje reformu zdravstvenog sustava. Isto tako napravili smo brojne iskorake koje se tiču reorganizacije hrvatskog zdravstvenog sustava, a poglavito kada je riječ o borbi protiv onkoloških bolesti. Ovim putem ću ponovno zahvaliti povjerenici Kyriakides na svoj potpori koju kao povjerenica u EU pruža Republici Hrvatskoj i našem ministarstvu kako bi na neki način osuvremenili hrvatski zdravstveni sustav. Ja vjerujem da ove sve skupa elemente ne trebamo gledati samo kao uspjeh Vlade Republike Hrvatske, ministarstva ili Europske komisije, već kao našu osobnu misiju koja je usmjerena u unapređenju zdravlja u našoj uniji. To je i osnovna poruka. Mogu se nadovezati na tu temu da postoje dva zajednička dokumenta, a to su Nacionalni strateški okvir protiv raka i Europski plan protiv raka, koji su doneseni u nekoliko mjeseci razlike. I jedan i drugi dokument pokazuju našu zajedničku temu, našu zajedničku tezu da su nam onkološke bolesti apsolutno prioritet u postizanju boljih ishoda liječenja. Jedini pravi iskorak na tom putu je zajednički pristup koji osigurava optimalan i probir i tretman i liječenje navedenih bolesti. Danas su bivši i neke zdravstvene institucije u Republici Hrvatskoj i pokazati njoj i njenom kolegi kako stoje stvari u Republici Hrvatskoj kada je riječ o zdravstvenoj skrbi i znanstveno-istraživačkom radu u pogledu onkoloških bolesti. First of all, I would like to begin by thanking Minister Beroš and his team for welcoming us to Zagreb today and for the very important discussion that we are having on Europe's Beating Cancer Plan and cancer care in the EU and Croatia. I have said from the very beginning when we launched this cancer plan, this is Europe's plan. This is a plan that belongs to each and every European citizen to change the realities of cancer across our member states. And I believe that you would agree with me and us that there are every family that we almost know has been touched by this disease. And it is time that we do whatever we can at the European level as a Commission and with the member states always working together to change the realities for patients and their families. I want to just touch on what was mentioned also by Minister Beroš, and I feel I need to say this. We have been working, and I have been working as European Health Commissioner together very closely with Croatia throughout the unprecedented pandemic of COVID-19. At times when we really did not know what we were dealing with, and we managed, I think, together, and I want to thank you, Minister, and thank Croatia for all the support of all the 27 member states in managing to work together and building up a European Health Union of solidarity and collaboration from the very beginning.
Now Europe's beating cancer plan is in its third year of implementation. In these 3 years, we have launched many projects and initiatives in order to change what cancer patients and their families are facing in the EU. An important, I would say, a milestone moment for us was the introduction of the new cancer screening recommendations in the member states. These came after 19 years. So after 19 years, we have now new guidelines which call on member states to extend their screening programs to prostate, lung, and under certain circumstances, gastric cancer. They also update the guidelines for breast, colorectal, and cervical cancer. They aim to ensure that we offer screening to all those eligible for breast, cervical, and colorectal to 90% of the EU population by 2025.